Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je dodeli ugovora najboljim diplomcima medicinskih fakulteta i srednjih škola. Nakon ceremonije održao je konferenciju za novinare. Predsednik Srbije Vučić naveo je na ceremoniji uručenja ugovora o zaposlenju najuspešnijih diplomaca medicinskih fakulteta i srednjih škola u Srbiji da će zdravstvenim radnicima pre kraja godine biti značajno povećane plate. Obraćajući se najuspešnijim diplomcima i srednjoškolcima, Vučić istakao da treba da budu svesni da imaju veću odgovornost jer će raditi za svoj narod i državu, kao i da nema ničeg časnijeg od toga. Odbojkaški klub Jedinstvo upisao se u istoriju sporta u opštini Stara Pazova, ali i srpske odbojke. Posle 4 odigrana finalna okršaja, Staropazovčanke su se popele na tron Banka Poštanska štedionica Super lige nakon 3 dobijene utakmice nad ekipom UBA. Bio je ovo meč u Staroj Pazovi kakav ne pamte navijači i sugrađani, čije je bodrenje preplavilo halu Jedinstvo do poslednjeg trenutka. Najefikasnije u šampionskom timu je bila Tamara Miljević sa 17 poena, a pratile su je Branka Tica sa 15 i Sidora Kockarević sa 14 poena. Počasnu titulu MVP-a finalne serije ponela je Branka Tica, fantastičan primač Jedinstva. Rezultat od 3-0 po setovima 25-17, 25-22 i 25-14 sve govori. Utakmica je tekla povoljno po domaći tim. Nijednog trenutka nije bilo sumnje da se peti susret neće dogoditi. Mladost, talenat, rad, znoj, odricanje i želja su bili jači od svega. Sigurne u sebe, jedna u drugu, u tim koji stoji pored njih, koračale su krupnim koracima ka istorijskoj pobedi. U Palati Srbije završena je sednica vlade Srbije, kojoj su prisustvovali i premijerka Ana Brnabić i svi ministri u vladi. Na poziv premijerke sednici je prisustvovao i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Predsjednik Vučić prisustvovao je sednici vlade na kojoj se u okviru prve tačke dnevnog reda razgovaralo o aktuelnoj situaciji na Kosovu i Metohiji. Predsjednik se nakon ceremonije dodele ugovora najboljim diplomcima medicinskih fakulteta i srednjih škola zahvalio svima koji su juče glasali protiv prijema takozvane države Kosovo u Savet Evrope, a posebno Mađarskoj. Također je tom prilikom naglasio i da će biti dubinskih i suštinskih promjena u spoljnoj politici Srbije. Akciju krečenja COVID ambulante u Staroj Pazovi organizovali su članovi Rotaract kluba iz ovog mesta. Simbolično, na Dan planete Zemlje, odlučili su da ulepšaju okolinu, ali i da utiču na ekologiju, te su upravo ispred ove ustanove zasadili drvo jorgovana. Kako bi uspešno COVID ambulanti obnovili izgled i uklonili brojne grafite, u pomoć su pozvali članove Rotary kluba, čiji su podmladak, kao i profesionalne molere. Saradnja Staropazovačkog doma zdravlja i Rotari kluba je na visokom nivou, istakla je direktorka Doma zdravlja doktorka Svetlana Dudić, dodavši da je izuzetno zahvalna na inicijativi ovih mladih ljudi. Uz sunčan i topao dan, i ova akcija uspešno je privedena kraju, a iz kluba najavljuju mnoštvo dešavanja, te dodaju da COVID ambulantu očekuje još lepih promjena. U Srbiji će struja od 1. maja poskupeti za 8%, a gas za 10%. Cena gasa sa porezom biće 4,55 dinara po kilovat satu, a cena struje 13,31 dinar sa porezom. Vlada Srbije usvojila izmene i dopune uredbe o uslovima isporuke i snabdevanja prirodnim gasom, koje predviđaju smanjenje troškova i jednostavniju proceduru za priključenje novih potrošača prirodnog gasa. Direktor Srbija gasa Dušan Bajatović rekao je ranije da cena priključka za gas ostaje ista 780 evra sa PDV-om, ali da potrošači više neće plaćati takse, dok će se sama procedura promeniti. Prema njegovim rečima, cena se neće menjati iako je došlo do porasta cene goriva, radne snage i repromaterijala, a sama procedura priključivanja na gas je pojednostavljena. Zbog elektromontažnih radova sutra od 9 do 14 časova bez struje ostaju pojedine ulice u Golubincima. To su Pazovačka, Šimanovačka, Begijska, Radnička, Đurđevska od brojeva 108 i 119 pa do kraja ulice, potom Omladinska, Zemunska, Vojačka kao i Novosadska.
vreme sutra umereno do potpuno oblačno i vetrovito, mestimično sa kišom, a ponegde i kratkotrajnim pljuskovima. Na visokim planinama se očekuje sneg, vetar umeren i jak, severni i severozapadni. Uveče prestanak padavina, zatim i razvedravanje, a vetar će biti u slabljenju. Najniža jutarnja temperatura od 4 do 10 stepeni, najviša dnevna sutra u Staroj Pazovi i okolini oko 19 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i želimo vam prijatno veče.